Predškolska ustanova 8. septembar u Dimitrovgradu 2022. godine počinje sa primjenom novih osnova programa. U skladu sa time radi se i na uređenju vrtića ove ustanove. Predškolska ustanova 8. septembar zvanično 2022. godine ulazi u nove osnove programa, ali ne znači da mi tada počinjemo sa novim osnovama. Mi se pripremamo, mi smo krenuli. A šta to znači? Znači uređenje dvorišta i unutrašnjost objekta, da mogu vaspitači sa svojom decom, sa roditeljima, da sve aktivnosti realizuju kako na otvorenom, tako i na zatvorenom. To su te nove osnove koje donose novine. I mi smo neke stvari uradili, može da se vidi u dvorištu vrtića, postoje neke klupice, postoje neki stolovi, postoje nešto smo sadili, i tako ćemo mi do 22. godine. Uređuje se i unutrašnjost vrtića. Instalirane su i senzorne table, kaže Vasov. Također i u vrtiću pčelica radi se na tome. Međutim, ono što možda je malo više uloženo je svakako prilaz vrtiću pčelica, ovaj u kome se nalazimo, zato što smo imali problem, i to veliki problem, da kažem, zbog atmosferskih voda koje se nakupe i onda kada padnu temperature, bude tu minus i onda to ostane, bude leda i može svašta nešto da se desi. Tako da smo mi uradili prilaz, stepenište i sve okolo toga, obezbedili, tražili smo, znači, od izvođača da to pre svega ne bude samo estetski dobro, nego da bude i bezbedno. Svi poslovi na uređenju vrtića u Dimitrovgradu koje finansira lokalna samouprava predviđeni za prošlu godinu su završeni, kaže direktorka ove ustanove. Podseća da je vrtić Leptirić kompletno rekonstruisan 2015. godine u saradnji sa fondacijom Novak Đoković. Ove godine će se raditi kompletna rekonstrukcija i dogradnja vrtića Kolibri u Željuši. Vrtić će biti spojen sa osnovnom školom u ovom selu. Projekat se finansira sredstvima iz IPA fondova, kaže direktorka predškolske ustanove 8. septembar.